Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku vesti dana. Pri kraju radovi na rekonstrukciji platoa ispred manastira Sopoćani. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću sinoć održana promocija Bošnjačkog nacionalnog sedmičnika Stav. Izložba umetničkih dela starosedelaca australijskog kontinenta Aboridžina pod nazivom Bogatstvo duha otvorena u galeriji Novopazarskog kulturnog centra. Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje promenjivo oblačno vrijeme sa mogućom kišom, maksimalna temperatura do 19 stepeni. Radovi na rekonstrukciji platoa ispred manastira Sopoćani su pri kraju. Ovo je treća faza projekta revitalizacije pravoslavnih srednjovekovnih spomenika koji sprovodi turistička organizacija Novi Pazar. Manastir Sopoćani je nezaobilazna stanica svih turista koji posete Novi Pazar. Ovaj manastir dobija rekonstruisan plato, a radovi se privode kraju. Ispred ovog manastira iguman Teoktis kaže da je revitalizacija odmarališta od velikog značaja jer će dati još lepšu sliku ovom istorijskom spomeniku. On je zahvalio svima koji su pomogli da se ovaj projekat realizuje. Ovo je za nas velika stvar jer ćemo moći na jedan dostojan način da prihvatimo sve naše goste, prijatelje, turiste koji dolaze i u ovaj manastir i u vaš grad, odnosno naš grad Novi Pazar. Rekonstrukciju platoa finansijski je pomoglo resorno ministarstvo, nosila se turistička organizacija Novi Pazar. Direktorka Ljiljana Lešević kaže da je ova treća faza projekta revitalizacija pravoslavnih srednjovekovnih spomenika. Prva faza projekta podrazumijevala je adaptaciju, odnosno neke pomoćne radove na izgradnji doma kod manastira Đurđevi stupovi. Druga faza je bila rasveta na pristupnom putu kod manastira Đurđevi stupovi i treća faza izgradnja platoa. Izuzetno nam je zadovoljstvo što smo to priveli kraju i što će turisti kojih je i te kako mnogo, koji dolaze ovdje da posete jedan od najlepših manastira u ovom dijelu Srbije, imati gde da se odmore. Jednostavno upotpunili smo ceo ovaj ambijent i, da kažem, ulepšali sliku ispred manastira. Leševićeva dodaje da će lokalna turistička organizacija nastaviti da čuva istorijske spomenike koji su blago Novog Pazara, a turistički radnici će se potruditi da ih promovišu u svetu i na taj način iskoriste sve turističke potencijale ovog kraja. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću održana je promocija Bošnjačkog nacionalnog sedmičnika Stav. O temama koje obrađuju i ulozi Stava govorili su angažovani novinari i urednici ovog sarajevskog magazina. Magazin Stav je sarajevski sedmičnik koji se bavi politikom, kulturom, ali i svim zanimljivim i važnim društveno-političkim temama. O ovom magazinu na promociji je govorio i njegov glavni i odgovorni urednik Filip Mursel Begović, ali i publicista Hamza Riđal. Jedan od promotera časopisa, vijećnik profesor dr. Sead Šemsović, kaže da je magazin Stav najvjerovatnije najznačajniji mediji koji Bošnjaci imaju u globalu, jer se bavi pitanjem Bošnjaka bilo da se oni nalaze u Bosni, Hrvatskoj ili Makedoniji. Teme koje će se pojaviti ovdje, bilo da se radi o intervjuima, bilo da se radi o prilozima, reportažama i tako dalje, uvijek se bave bošnjačkim statusom u nekom određenom trenutku. Da li je to pitanje opstanka Bošnjaka u Republici Srpskoj? Da li je to pitanje obrazovanja Bošnjaka u Srbiji? Da li je to pitanje udžbenika Bošnjaka u Republici Srbiji? Na koji način je, na primjer, sačuvano neko mezar i u nekom bosanskom selu i tako dalje. Dakle, različite teme koje imaju potrebu da predstave čitateljstvu šta su to sve Bošnjaci, kako to oni književnost imaju, kakvu kulturu imaju, u kom trenutnom statusu razvoja jeste njihovo obrazovanje i tako dalje. Bošnjačko nacionalno vijeće uspostavilo je saradnju sa Stavom tako da će od sada zainteresovani čitaoci moći lako da dođu do novih brojeva. Ovih dana magazin Stav izdao je svoj 130. broj, a u Bošnjačkom nacionalnom vijeću ujedno je održana i tribina posvjećena ulozi bošnjačkih medija uopšte.
Izložba umetničkih dela starosedelaca australijskog kontinenta Aboridžina pod nazivom Bogatstvo duha otvorena je u galeriji Novopazarskog kulturnog centra. Na svečanom otvaranju izložbe pozdravnim rečima obratili su se ambasadorka Australije u Srbiji Julia Fini i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac. Malo poznata kultura Aboridžina prvi put je predstavljena novopazarskoj publici u galeriji kulturnog centra. Pod imenom Bogatstvo duha izloženi su printovi i dio stvaralaštva grupe umjetnika starosjedelaca australijskog kontinenta. Na svečanom otvaranju izložbe gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac zahvalio je ambasadorke Australije Julie Fini na projektima koji su uz njeno zalaganje i podršku realizovani u Novom Pazaru. Uz pomoć ambasade ove zemlje, podsjetio je Biševac, realizovani su projekti očisti i upoznaj svoj Novi Pazar i festival Filtera. Ambasadorka Fini podržala je nedavno i udruženje Bazar rukotvorina. Ovom prilikom se u ime građana Novog Pazara i u svoje ime zahvaljujem na svemu onome što je učinila i još jednom potvrdila da je veliki prijatelj našega grada. Još jednom hvala i uživajte u izložbi. U Novom Pazaru sam ponovo na moju veliku radost, a moji dolasci ovdje počeli su divnom i dobrom saradnjom sa ovim gradom, gradonačelnikom Biševcem i udruženjem Reper. Svi zajedno uradili smo puno toga na što ste, vjerujem, svi ponosni. Mnogo toga drugačijeg, posebnog i vrijednog Novi Pazar nudi. Čast mi je i da sam večeras ovdje, a izložba je dokaz da negujete sopstvene, ali i vrijednosti drugih društava i kultura. Izložba će za sve ljubitelje umjetnosti u galeriji Kulturnog centra u Novom Pazaru biti otvorena u naredne dvije nedjelje. Sa ciljem da se stručna, ali i javnost uopšte u Novom Pazaru upozna sa dosadašnjim radovima na planu očuvanja i revitalizacije novopazarske stare čaršije, u okviru festivala Naustrim kulture održana je tribina Arhitakt, na kojoj su govorili brojni stručnjaci iz oblasti arhitekture i urbanizma. Na tribini je predstavljen izgled stare čaršije s početka 70. i 80. godina. Osim teorijskog dijela, tribina je sadržala i dio u okviru kog su prisutni mogli da vide i prikaze, makete, planove i skice nekadašnjeg izgleda gradskog jezgra, a koje i tekako mogu poslužiti u svim nastojanjima njegove revitalizacije. Tako da je ovo po meni bilo veoma važno da se upoznamo sa građom koja je postojala pre nas i da nam to, ako ništa drugo, bude neka polazna tačka u daljim istraživanjima i bavljanjem ovom tematikom. Tokom tribine napravljene su paralele sa izgledom i planovima obnove različitih spomenika kulture u drugim gradovima. Učešće je uzela i arhitektinja iz Mostara, koja je prenijela svoja iskustva u realizaciji velikog projekta revitalizacije mostarske čaršije, čuvanja kulturnih dobara i obnove starog mosta. U okviru festivala Novstream kulture Filter organizovan je i performans u kojim je građanima Novog Pazara predstavljen baletski ples. U City pubu organizovana je žurka lokalnih muzičara i gostiju. Balerina Leila Bajramović poreklom iz Sarajeva izvela je baletski ples centralnim ulicama Novog Pazara. Kako kaže, drago je što je učestvovala na ovogodišnjem festivalu Filter. Ovim plesom ona je pokušala da spoji različite vrste umetnosti. Leila je prvi put u Novom Pazaru i kao i svi nosi pozitivne utiske. Ovo je početak jednog video performansa koji treba da se nastavi sljedeće godine. A Džemilić, naš prijatelj, me pozvao da u biti na jedan način sam balet pruđe ovim gradom, jer se to ovdje do sada uopšte nije dešavalo. I da uspostavimo jednu saradnju između baleta i ostalih dijelova umjetnosti, o čemu je Filter u biti, i na taj način da učestvujem, da podržim festival koji već drugu godinu vrlo dobro ide. Tako da, dosta neki impulsivni, ostavili smo momenta za kreacije i prošetat ćemo gradom, prošetat ćemo određenim lokacijama, jednostavno na taj način obuhvatiti Novi Pazar u oku baleta. Ovogodišnji festival Nostrim kulture Filter bliži se kraju. Organizatori su zadovoljni kako je protekao. Ovo je druga godina kako se festival održava u Novom Pazaru i očekuje se da će i oni u budućnosti zaživeti. Festival je protekao dobro. Da vam kažem, ovo je tek druga godina Filter Nostrim Festa i radi se o jednoj metodologiji razvoja publike. Kažem, opet 10 dana traje, da kažem, program, malo je to iznenađenje za
i za grad, ali upravo nam je i to bila namera, da stvaramo te navike kod naših građanina, da prate stvari, da prate šta se dešava i da ono što im se sviđa, da dođu i da posete to. Vezano za kraj festivala, danas nam je ono, juče i danas nam je došlo, da kažem, taj drugi i treći talas gostiju. Imamo danas, počinjemo taj landscape balerina performance kroz grada, kažemo, simbolično će balerina da prođe nekim lokacijama Novog Pazara. Imamo večeras Tomi Bojadžija, Skoplje, producent elektronske muzike. Imamo Jan Kinčl, to je Zero Production iz Zagreba. Večeras nije, da kažem, ta neka, ajde da je ne nazovemo žurka neka zatvaranja, ali je specifično zbog toga što ćemo imati goste iz 22 autora, umetnika, kreativca iz 4 države, iz 14 gradova. Na gradskom šetalištu City Pub održana je žurka lokalnih bendova i muzičara koji su gosti ovogodišnjeg festivala No Stream Kulture Filter. Reprezentativka Srbije u kickboksu Sajda Bukvić plasirala se danas u finale prvenstva Balkana u Bijelom polju, gde nastupa u disciplini low kick do 52 kilograma. Ova članica kluba borilačkih sportova Novi Pazar u polufinalu je savladala Turkinju Fatma Hanim Gokče nokautom u prvoj rundi. Ona će se u sutrašnjem finalu boriti sa Elif Jalčin, još jednom reprezentativkom Turske. Prvenstvo Balkana u Bijelom polju u low kicku i kick lightu okupilo oko 120 takmičara i takmičarki iz 8 država. A odbojkaši Novog Pazara pobedili su Zagrebačku Mladost sa 3-2 po setovima 25-19, 27-29, 25-17, 21-25 i 15-12 na startu međunarodnog turnira u Brčkom. Novopazarce je do trijumfa predvodio Irfan Hamzagić sa 23 poena, a pratili su ga Marko Vukašinović sa 17, Marko Radisavljević sa 14 i Aleksa Polomac sa 11 poena. Marko Svedlaček bio je najefikasniji u ekipi Mladosti sa 15 poena. Sandro Dukić dodao je 14, dok su Krešimir Prlić i Marino Marelić upisali po 13 poena. Novi Pazar večeras u drugom kolu turnira u Bosni i Hercegovini igra protiv domaće Mladosti, dok će sutra od 11 odmeriti snage sa slovenačkim Salonitom iz Anhova. Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje promenjivo oblačno vreme sa mogućom kišom, maksimalna temperatura do 19 stepeni. U nedelju promenjivo oblačno vreme. Na severu i zapadu biće uslova za kišu, dok se u ostalim predelima očekuju sunčani intervali. Maksimalna temperatura od 15 na severozapadu do 25 stepeni na jugoistoku Srbije. Početkom sledeće sedmice biće promenjivo oblačno ponegde sa kišom. U ponedeljak će biti svežije, maksimalna temperatura kretaće se od 14 do 20 stepeni na istoku Srbije do 22. U utorak i sredu toplije, maksimalna temperatura biće uglavnom od 18 do 24 stepena, kažu prognostičari. Vesti dana i na kraju dnevnika. Pri kraju radovi na rekonstrukciji platoa ispred manastira Sopoćani. U Bošnjačkom nacionalnom vijeću sinoć održana promocija Bošnjačkog nacionalnog sedmičnika Stav. Izložba umetničkih dela starosedelaca australijskog kontinenta Aboridžina pod nazivom Bogatstvo duha otvorena u galeriji Novopazarskog kulturnog centra. Prema najavama meteorologa, sutra nas očekuje promenjivo oblačno vreme sa mogućom kišom, maksimalna temperatura do 19 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.